Uspješan, talentovan i mnogostruko nagrađivan pijanista Simo Šišević iz Crne Gore nastupio je u Univerzitetskom klubu žena u centru Londona. Student Royal College-a u glavnom gradu Velike Britanije predstavio se djelima Baha, Beethovena, Chopina i Rahmanjinova. Šišević je rođen u Podgorici u Crnoj Gori, a svoj talenat za muziku pokazivao je još od svoje 6. godine. Nakon završene osnovne i srednje muzičke škole, nastavio je školovanje u Podgorici. Uslijedile su i stipendije crnogorske vlade za najboljeg studenta generacije u muzičkom obrazovanju, košarci i istoriji. Tokom svoje karijere učestvovao je na brojnim domaćim i svjetskim takmičenjima pijanista na kojima je osvajao glavne nagrade. Među nagradama je i posebno priznanje na međunarodnom takmičenju u Windsoru 2015. u Velikoj Britaniji. Večeras nastupate u Univerzitetskom klubu žena. Inače ste student Royal College-a u Londonu. Završili ste osnovno i srednje obrazovanje u Crnoj Gori i nastavili naravno ovdje sa studijama. Zbog čega ste izabrali baš London? Pa prije svega neki početci. Dosta puta sam dolazio u London kao dijete i vezalo se me dosta nekih tih memorija iz djetinjstva su mi odavale utisak da je London jedan ogroman grad u kojem ja želim kasnije da ili živim ili nešto napravim. I onda kasnije, odnosno tokom preprošle godine, sam odlučio da ću da se prijavim za prijemni na Royal College of Music u Londonu i ostalim akademijama, ali primarno mi je bilo da nastavim na Royal College of Musicu sa profesorom Gordon Fergus Thompsonom. London ne samo zato što je jedan od najvećih gradova na svijetu, jedan od najvećih, kako da se izrazim, to je sjecište svih kultura, može da se nađe religije različite, kulture različiti, ljudi, što odgovara mom karakteru, jer sam veoma rado znao i želim što više da upoznam. A druge strane, akademija je za prošlih par godina se pokazala kao druga najbolja u svijetu, što je također na neki način doprinilo moje odluci da dođem baš tu. Osvajali ste na takmičenjima širom Europe, kao što su na mjesta poput Rima, Windsora, Skadra, ali naravno i u Crnoj Gori, u Herceg-Novom, Tivtu, Kotoru. Da li biste neku od tih brojnih nagrada izdvojili i zbog čega? Pa, volio bih da izdvojim apsolutnu nagradu iz Rima iz 2013. godine, jer ona na neki način bila prekretnica u mom životu. Ona je nastupila tačno iz prelaza iz osnovne u srednju školu i ona nekako bila odrednica za mene da treba baš muzikom da nastavim da se bavim. Thank you.
bavili ste se kao nešto mlađi košarkom. Međutim, ipak ste se opredijelili za muziku. Šta je zapravo prevagnulo? Zbog čega ste odustali od košarke, a muzika vam je bila izbor? Pa, mogu kao anegdotu da ispričam da sam tokom baš godine prije nego što sam upisan u srednju muzičku školu u Podgorici, trebao da nastupam za crnogorsku reprezentaciju mladih u košarci. Ja sam nekako odlučio da ne pođem na taj odabir i kamp, šta li je već bilo, nego da pođem na takmičenje u Barleti za klavir i ne znam, nekako kasnije sam više sebe vidio kao nekog ko može da bira između isto individualizma kao što je solistički koncert na klaviru i kamerna muzika i mogu da biram da li ću da budem u ekipi ili bez ekipe, nego u košarci gdje sam uvijek okružen drugim ljudima, što je isto fenomenalna stvar, samo što mislim da je nekako muzika više mom karakteru isto bliža, osjećanja više ima, to je to. Znači, muzika vam je bliža srcu, što bi se reklo. I evo, naravno, večeras nastupate u Londonu. Šta možemo najaviti u narednom periodu, neke vaše nastupe, neke vaše planove? Pa, najprije bih najavio 16. novembra u Mary Abbott's Church u Kensingtonu sa svojim triom kolegama Kostom Popović na čelu i Luka Perzić na violini. Svirat ćemo Rahmanjinov elegični trio G-moll. Nakon toga slijedi ovaj odmor za vrijeme Božića, ali nakon toga bi trebao da nastupam nekoliko takmičenja, nisam još uvijek siguran gdje i kako i kad. A tokom ljeta sigurno ću nastupati u Crnoj Gori, ponovo ću sigurno učestvovati na kampu za kamernu muziku na Ivanovim koritima i vjerojatno u regionu ću probati da sviram solističke koncerte. Simo, hvala vam i želim vam uspješan nastup večeras. Hvala vama i nadam se da ćete uživati. Organizatori nastupa ovog talentovanog crnogorskog pijaniste su Galerija 106 i Pro Art Co iz Londona, koje rade na unapređenju obrazovanja i promociji različitih kultura i umjetnosti. Organizacijom ovog koncerta pružena je podrška mladim i talentovanim umjetnicima iz naših krajeva. Simo Šišević, kojeg njegov profesor sa katedre Gordon Ferguson Thompson opisuje kao snažnog virtuoza, čija intelektualna radoznalost i muziciranje inspirišu sofisticirane interpretacije, ovim je nastupom oduševio i publiku u Londonu.